operacija bili u odbrani Bosne i Hercegovine. Na osnovu zaključaka i odluke Skupštine opštine Tuzla, ulozi načelnika stancije javne bezbednosti Tuzla, popodnevnim satima 4. aprila 90. godine i u razgovoru s lokalnim urednikom Želimirom Mlađenovićem putem talasa radio Tuzle. Obratio sam se građanima i pozvao dobrovoljce koji imaju zakonito nabavljeno oružje da se javljaju u svoje mjesne zajednice jer su formirane rezervne stanice milicije. Suštinu tog koncepta oblikovala je utvrdila Skupština opštine Tuzla kao legalni i legitimni organ koji štiti mir i građanska prava. Za legitimitet nosioca odbrane Tuzle određene su snage stanice javne bezbednosti Tuzla. Sprečeno je formiranje paravojnih snaga na privatnoj osnovi. Osiguran je multietnički sistem profesionalnog i rezervnog sastava policije. Formirana je 37 rezervnih stanica od pripadnika rezervnog aktivnog sastava policije. Uz jednu specijalnu jedinicu formirane su 4 manevarske sa jedinicama za obezbeđenje objekata i ličnosti. Ostalo je jedinstvo političkog djelovanja i profesionalnog rukovođenja snagama odbrane.